Od Enesa također se prenosi hadis kod Tirmizija u Sunenu i vjerodostojan je po šartovima Šejh Albanija. Kaže ibn Enes ibn Malik radijallahu anhu, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, inna 'idama al-jazaa' ma 'idama al-bala'. U istinu kaže veličina iskušenja će doći ili veličina nagrade će doći shodno veličini iskušenja. Wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum. I kada Allah zavoli jedan narod, iskuša ih. Faman radiya falahu ar-ridha, wa man sakhata falahu sakhat. Kaže kad ih Allah iskuša, a voli ih, onda gleda. Kaže, ako budu zadovoljni s tim iskušenjem, Allah bude zadovoljan sa njima. A ako se rasrde na to Allahovo iskušenje, Allah se rasrdi na njih. Šta je ovaj hadis dokaz? Da ako vidiš, osjetiš svome životu, da te Allah zavolio, da ti daje, nemoj se igra s tim. Jer može doći dan kada se rasrdi na tebe. Nemoj biti la ya'manu makra Allahi illa al-qawmul kafirun. Samo su nevjernici sigurni od Allahove spletke i njegove kazne. Mene Allah voli, daje mi, šta god mu zatražim, alhamdulillah, dao mi je do sada. Holiday. Šta holiday? Čuvaj se Allahove robe. Šta ako rasrdi svog gospodara? Promijeni se za noć. Sve se može za noć promijeniti. Čuvaj tu blagodat koju ti Allah Đelešanu dao. Osjetiš slast imana. Osjetiš da Allah Đelešanu ti olakšava hajr, a od tebe stalno odgna šer. Pa zar nije vrijeme da zahvališ na tobi? Zar nije onda, zar naš gospodar ne zaslužuje da kažeš gospodaru hvala ti, sad ću biti još bolji. A ne da to zapostaviš ili ne do Allah da to vremenom izgubiš.